Dobro večer, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Dijana Kajmaković neće biti udaljena s dužnosti uprkos sankcijama Sjedinjenih Američkih Država. Privođenja i u redovima policije. Uhapšen viši inspektor MUP-a kantona Sarajevo zbog pomaganja počiniocima krivičnih djela. Konačno sazvane sjednice domova parlamenta BiH na kojima bi se ukinula akciza na gorivo i umanjio PDV, ali indikativno tek poslije izbora. Istražujemo i zašto dijaspora gubi interes za glasanje na izborima, da li je riječ o smjeni generacija koje ne osjećaju više povezanost s domovinom. Tužilaštva Bosne i Hercegovine i Ured disciplinskog tužioca Visokog sudskog i tužiločkog vijeća istražuju postojanje eventualne povrede službene dužnosti tužiteljice i zamjenice glavnog tužioca Tužilaštva Bosne i Hercegovine Dijane Kajmaković nakon što su je američke vlasti stavile na crnu listu zbog korupcije. Dijana Kajmaković jedan je i od četiri kandidata za novog glavnog tužioca Tužilaštva Bosne i Hercegovine koji bi trebao biti izabran već u četvrtak. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine provodi istragu u slučaju tužiteljice Dijane Kajmaković kako bi utvrdilo da li postoje elementi krivičnog djela, a provjeravaju se i navodi i prikupljuju dokaze o eventualnoj povezanosti tužiteljice Kajmaković s kriminalnim miljeom. Tužilaštvo i Uredu disciplinskog tužioca dostavio i kupiju predmeta koji se odnosi na tužiteljicu Kajmaković kako bi imalo uvidu u sve do sada urađeno. Iz Ureda disciplinskog tužioca Visokog sudskog i tužilačkog vijeća poručuju da istražuju eventualnu zloupotrebu službenog položaja Dijane Kajmaković. Ured nema saznanja da je u ovom trenutku protiv Dijane Kajmaković pokrenuta istraga u krivičnom postupku, niti da postoji drugi zakonski osnov za privremeno udaljenje. Krajem maja mjeseca 2022. godine formirali predmet na osnovu izvještaja kantonalnog MUP-a kantona Sarajevo, u kome se navodilo da su kriminogena lica u komunikaciju, u međusobnoj komunikaciji pominjala ime i kolegici Dijane Kajmaković. Ja sam po dobijanju navedenog izvještaja formirao tim od dva tužioca koji od tog perioda radi na provjerama navedenih navoda i provjere su obimne iz razloga što mnoga lica koja se pominju u koja su vezana za organizovani kriminal nisu dostupna tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Sankcije Kajmakoviću slijedile su neposredno nakon što je američki ambasador u Bosni i Hercegovini otvoreno upozorio kako je povjerenje građana u spremnost pravosuđa da se bori protiv korupcije u Bosni i Hercegovini na najnižim nivou još od rata. Ponovo su suglasili ste i departmenta tvrdeći da sankcije ostaju jedan od najvažnijih, ali ne i jedini alat koji će Sjedinjene Države koristiti na Balkanu, dok će se istovremeno raditi na sprečavanju širenja utjecaja dvije svjetske sile, Kine i Rusije, na naš region. Jedan od naših ciljeva kada je Zapadni Balkan u pitanju je rad s vladama i radnim ljudima u regionu na ciljanju, uklanjanju i iskorjenjivanju korupcije, a sankcije su jedan važan alat za to. Američke sankcije tužiteljici samo su potvrdile ukorijenjenu korupciju u pravosudnom vrhu, poručuju iz Istražne komisije Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, u čijem izvještaju upravo Kajmaković identifikovana kao osoba koja se bavila neprimjerenim koruptivnim i kriminalnim radnjama. Na kraju je to i dokumentovano putem Sky aplikacije. Ovo je sad još jedan pokazatelj da je što prije neophodno provesti one preporuke Istražne komisije, a podsjećam da je glavna preporuka koju smo mi dali da se izvrši vetting svih glavnih nosioca pravosudnih funkcija. Da je taj vetting pokrenut prije dva mjeseca, ovog Dijane Kajmaković se pronašlo još i prije. Američka ambasada i State Department nemaju se pravo miješati u rad pravosudnih institucija jer time narušavaju integritet i nezavisnost pravosuđa, poručuje advokatica Senka Nožica, te dodaje da pravosuđe mora biti zaštićeno po svaku cijenu. Miješati se ovim saopštenjima direktno u rad pravosuđa, ukazujući prstom, okrivljujući, presuđujući, pa to je jedan nonsens koji ja jednostavno ne mogu da shvatim, ali nažalost protiv njega nemamo pravnog lijeka. Početkom ove godine otvoren je i poseban predmet u Tužilaštvu Bosne i Hercegovine u kojem se istražuju sve osobe koje se nalaze na listama sankcija svih zemalja, pa i Sjedinjenih Država. Od početka godine do sada Tužilaštvo Bosne i Hercegovine uhapsilo je više od 10 pripadnika, najviše rangiranih rukovodećih kadrova policijskih agencija, kao i jednog nosioca pravosudnih institucija. I sve to pokazuje da organizovani kriminal u Bosni i Hercegovini ima uporišta u svim institucijama.
Uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo uhapsila je sinoć u Sarajevu višeg inspektora u sektoru krim policije MUP-a kantona Sarajevo Adisa Prašovića. Nezvanično Prašović je uhapšen u okviru operativne akcije Sky u kojoj su ranije uhapšeni Admir Arnautović Šmrk i pripadnik Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Fahrudin Gačanović. Viši inspektor je navodno pao tokom akcije prisluškivanja Šmrka i ostalih u ovom predmetu. On se tereti za krivična djela, povreda tajnosti postupaka i pomoć učiniocu poslije učinjenog krivičnog djela. Osumnjičeni Dario Jokić, za kojim je bila raspisana međunarodna potjernica zbog više krivičnih djela u prisustvu advokata, predao se tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Osumnjičeni je pod istragom u predmetu kodnog naziva Storage, koji je povezan sa Sky i Anom aplikacijama, a osumnjičen je za organizovani kriminal, učešće u teškom ubistvu kao i neovlašteni promet velikih količina opojnih droga. Osumnjičeni je duže bio nedostupan pravosuđu Bosne i Hercegovine i tražen je putem međunarodne potjernice. Nakon cjelodnevnih pretresa, prostorija Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske i privatne imovine uhapšenog vršioca dužnosti direktora, Milan Novitović je ponovo sproveden na saslušanje u Republičko javno tužilaštvo Republike Srpske, koje rukovodi istragom. Hoće li Novitoviću biti određena mjera pritvora, bit će poznato sutra. Policija je po naredbi Okružnog suda u Banja Luci pretresla prostorije Republičke uprave civilne zaštite i imovinu uhapšenog vršioca dužnosti direktora. Milan Novitović u pratnji istražilaca boravio je danas i u zgradi entitetske vlade. Nakon toga je ponovo sprovedena saslušanje u Republičko javno tužilaštvo koje rukovodi istragom. Advokat osumnjičenog za zloupotrebu službenog položaja u izjavi za BHT1 tvrdi da je cijeli postupak politički motivisan i nezakonit. Mi smo tražili vrijeme da pripremimo odbranu, jer imamo dokumentaciju, naravno ne kod sebe, koja bi se odnosila na to pitanje. Tražili smo odlaganje od 8 dana, što bi bilo apsolutno normalno, jer sam predmet ne zahtjeva nikakvu posebnu hitnost. To nam nije dozvoljeno. I naravno mora biti akt o lišenju slobode, napravljen akt policije o lišenju slobode na koje se ima pravo žalbe. Takav akt mi nismo dobili. Pitanje je prljava kampanja i evo nas sam tužen što se to radi na način na koji je urađeno. Na okolnosti zapošljavanja u Republičkoj upravi civilne zaštite prvo je upozoreno iz nevladine organizacije Transparency International BiH, no to, kako navode, nije ni jedini ni najteži slučaj na koji su upozoravali prethodnih mjeseci i godina. Nismo navikli na tako uslovno rečeno brzu reakciju tužilaštva i uopšte Agencija za provođenje zakona. Mi smo evo u aprilu upozoravali, odnosno prijavili smo prije svega inspekciji da se su imenovanja u Republičkoj upravi civilne zaštite, prije svega imenovanja Zeljkovića, ali i zamjenika direktora, nisu u skladu sa zakonom. Ono što stavlja crnu tačku ili crnu mrlju i na cjelokupno pravosuđe jeste da nam uvijek fali taj finiš, odnosno završnica, odnosno izvođenje na čistac, tako da se onda brojne stvari jednostavno vezuju i koriste u dnevno političke manipulacije i naravno etiketiranje u smislu da se radi o politički montiranim slučajevima. Podsjetimo, iz tužilaštva je potvrđeno da Novitović ima status osumnjičenog, a na teret mu se stavlja krivično djelo zloupotreba službenog položaja, a u vezi sa okolnostima zapošljavanja Branislava Zeljkovića, bivšeg direktora Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, protiv kojeg je u međuvremenu podignuta optužnica za milijunsku zloupotrebu u predmetu korona ugovori. Da li će Novitović biti određena mjera pritvora, bit će poznato sutra. Zamjenik predsjedavajućeg u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović potpisao je zahtjev za sazivanje hitne sjednice 4. oktobra. Na dnevnom redu su izvještaji o postizanju identičnih tekstova, dopuna zakona o akcizama i porezu na dodatu vrijednost. I kolegi iz zastupničkog doma Parlamenta Bosne i Hercegovine sazvao je redovnu sjednicu 5. oktobra na kojoj bi se našao zakon o akcizama.
Nakon što je odbio da sazove redovnu sjednicu na zahtjev 15 poslanika predstavničkog doma parlamenta BiH, na kojoj bi se glasalo o ukidanju akciza na gorivo, jer su, kako je rekao, poslanici u izbornoj kampanji, predsjedavajući ovog doma Nebojša Radmanović danas je ipak saopštio da će biti održana redovna sjednica. Kolegijum predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine zakazao je sjednicu 5. oktobra, a na dnevnom redu su samo izmjene zakona o akcizama, kojima je predviđeno jeftinije gorivo i do 40 feninga po litri. Zakazivanje sjednice nakon izbora naišlo je na oštre osude pojedinih poslanika u predstavničkom domu, koji ovaj potez vide kao pokušaj da se što manje zamjere građanima. Ne smiju sazvati sjednicu sad pred izbore, nego čekaju da prođe nedelja i da onda tog 4. ili 5. oktobra obore ukidanje akciza na sebi svojstven način, što su i radili već do sada nekoliko puta u Domu naroda i mrcvarili nas evo skoro 7 mjeseci oko ukidanja akciza. Preko 200 dana se borimo da gorivo bude jeftinije, a to zaustavljaju oni koji 20 godina nisu izašli iz službenog auta i koji su zadnji put nasuli gorivo kad je ono bilo jedna marka. To građani od nas očekuju. Puno bi značilo da gorivo se smanji negdje za 30 do 50 feninga po litru. Bakir Izetbegović, kao zamjenik predsjedavajućeg u Domu naroda, iskoristio je svoju poslovničku mogućnost i sazvao hitnu sjednicu na zahtjev 5 delegata, jer u zakonom predviđenom roku to nije učinio predsjedavajući Doma naroda Nikola Špirić, zbog, kako je naveo, hakerskih napada i nedostatka kvoruma. I u ličnim komunikacijama sa članima kolege i sa delegatima koji su u finišu, dakle, predizborne kampanje stranačke ili lične, nebitno je, bio bi doveden u pitanje u kvorum. Ne mogu da vjerujem da kažu da im je važniji neki skup u selu nego da dođu na sjednicu gdje bi trebalo donijeti odluke koje su od važnosti za život građana. Entitetske vlade su saglasne da se ukinu akcize na gorivo, pa nije jasno zašto se mjesecima čeka na usvajanje odluke u oba doma parlamenta BiH. Ušli smo u zonu izbora, ušli smo u zonu politizacije, treba ili ne treba, no jedno je tu sasvim tačno. Cijena goriva koju imamo sad 3,40, 3,50, pa bilo je i više, je neizdrživa. Usvajanjem predloženih izmjena zakona ukinulo bi se plaćanje akciza na gorivo u periodu od 6 mjeseci i uvela bi se nulta stopa PDV-a na osnovne životne namirnice, hranu i opremu za djecu, sjemenski i sadni materijal, dok bi stopa PDV-a na luksuznu robu bila povećana na 22%. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine pozvala je birače koji glasaju putem pošte da glasaju odmah po prijemu glasačkog paketa da bi povratna koverta blagovremeno bila u poštanskom pretincu Centralne izborne komisije. Putem pošte već je glasalo više od 33.000 građana. Na opštim izborima u Bosni i Hercegovini za glasanje putem pošte registrovano je 63.264 birača i Centralne izborne komisije saopštili su da su do sada iz poštanskog pretinca preuzeli 33.303 koverte birača koji glasaju na taj način. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine poziva birače koji glasaju putem pošte da glasaju odmah po prijemu glasačkog paketa, a najkasnije do 2. oktobra do 19 sati, odnosno da datum na poštanskom pečatu slanja bude najkasnije 2. oktobar, dan izbora u Bosni i Hercegovini. Rokovi su blizu, a iz Svjetskog saveza dijaspore napominju da još nisu svi dobili glasački materijal. Dosta ljudi se žali da nisu dobili još materijale, odnosno pošiljke koje bi trebalo odmah popuniti i vratiti. Obraćaju se CIK-u, dobijaju se odgovori većinom da su glasački listići na putu, da će svak dobiti koji se uredno prijavio. Osim poštom za birače van BiH, glasanje će biti organizovano i u 21. diplomatsko-konzularnom predstavništvu Bosne i Hercegovine u 15 država. Materijali su došli prije nekoliko dana, u subotu smo imali obuku za glasačke odbore gdje su prisutovali predstavnici CIK-a koji su objasnili na koji način se glasa. Iz koalicije Pod lupom, koja prati izborni proces, napominju da prilikom prijava za glasanje putem pošte nisu zabilježili zloupotrebu ličnih podataka, što je u ranijim izbornim procesima bio slučaj. Smatraju da je najvećim dijelom zato zaslužna nova procedura registracije birača. Ono što je specifično bilo za ovaj put, da smo imali nekoliko slučajeva da je došlo u pitanje tajnost glasanja, jer neki naši glasači u inostranstvu su
jeli, popunjavali te glasačke listiće, tu snimali, za koga će glasati, na koji način, i onda to objavljivali na društvenim mrežama, pa je sad pitanje Centralne izborne komisije da li na taj način ugrožena taj tajnost glasanja i šta sa tim glasovima koji stignu putem pošte. Za opšte izbore ove godine registrovano je 70.000 birača van Bosne i Hercegovine, što je čak 50.000 manje nego na lokalnim izborima 2020. godine. Zašto velika BH dijaspora gubi interes za glasanje u domovini? Mišljenje je općenito da je da je vrlo teško bilo šta promijeniti, da li glasali ili ne, izašli na glasanje ili ne. Da je bilo vrlo teško promijeniti u Bosni i Hercegovini bilo šta, jer često do nas dolazi informacije o raznim nepogodnostima ili malverzacijama. Političari apsolutno ignorišu dijasporu. Oni zaista samo idu po dijaspori, obilaze ih u okviru predizbornih kampanja. Što je velika šteta, jer Bosna i Hercegovina ima zaista veliki potencijal u dijaspori, jer to su ljudi koji se snašli i koji je jako onako uspješne karijere imaju u širom svijeta i mogu im puno toga da podrže. Ranija iskustva su pokazala da ni svi registrovani birači ne glasaju. Da li će se ta praksa promijeniti na ovim izborima, saznaćemo već za nekoliko dana. Njihovi glasovi brojat će se nakon verifikacije u Glavnom centru za brojanje u Sarajevu. U najnovijem izveštaju Međunarodne krizne grupe koja se bavi problematičnim državama upozorava se na probleme koji bi u Bosni i Hercegovini mogli nastati nakon održavanja predstojećih opštih izbora. U izvještaju se navodi da je glavni okidač za probleme prijepor između Bošnjaka i Hrvata oko izbornog zakona i u njemu se poziva na međunarodni intervencionizam zbog potencijalne opasnosti koja može nastati na izborima. Članovi Međunarodne krizne grupe smatraju kako bi spoljni akteri koji podržavaju rad OHR-a u Bosni i Hercegovini trebalo da ulože napore kako bi se nakon izbora krenulo u dalekosežnije reforme, kako one izbornog zakona, tako i ostale. Ovo nametanje koje se očekuje i koje je trebalo već biti i po najavama visokog predstavnika, ono neće riješiti krizu. Ono krizu može kanalizirati i omogućiti da se domaći akteri u naredne 4 godine dogovore i usvoje ona zakonska rješenja koja bi bila primjerena Bosni i Hercegovini kao zemlji koja je podijeljeno društvo. Međunarodna krizna grupa svojevremeno je skinula Bosnu i Hercegovinu sa popisa problematičnih država, no izvještaj objavljen jučer upozorava na opasnosti kojima bi se poremetila ravnoteža uspostavljena Dejtonskim mirovnim sporazumom. Prvenstveno se to odnosi na, kako se navodi u izvještaju, opasnost da Bošnjaci isključe Hrvate iz vlasti nakon izbora. Ustavni aranžman je takav da vi ne možete lako formirati državnu vlast, a da pritome u njoj nemate zastupljene glavne predstavnike sva tri konstitutivna naroda. Tako da to je izvještaj koji pokušava da projektuje strah i paniku u Bosni i Hercegovini, posebno među građanskim krugovima. Profesor Simović smatra da nakon izbora Kristijana Šmita očekuju 2 izbora i da niti jedan od njih neće biti lak. Sa jedne strane, tu su očekivanja Vijeća za provedbu mira koji su vrlo slični onome što zastupa građanska i probošnjačka opcija, a sa druge strane, ističe Simović, njegova želja da pomogne HDZ-u. Kada se na to sve doda činjenica da ga Republika Srpska uopšte ne priznaje kao visokog predstavnika, onda znate u kojoj se on nalazi poziciji, a ta pozicija nije ni malo laka, tako da ja sam skeptičan kada je riječ o tome da bi on mogao da donosi nekakve radikalne odluke. Ovo nije prvi put da se Bosna i Hercegovina spominje u izveštajima Međunarodne krizne grupe. Posljednji put to se desilo u julu ove godine, kada je naglasak bio na krizi koja je nastala u Federaciji Bosne i Hercegovine zbog izbornog zakona, kao i negodovanju i bojkotu srpskih stranaka iz Republike Srpske zbog nametanja zakona o negiranju genocida. Sud Bosne i Hercegovine oslobodio je nepravosnažno Đorđa Ristanića optužbe za ratne zločine u Brčkom 1992. godine. Ristanić nije prisustvovao izricanju presude, a oslobođen je po 11 tačaka optužnice za zločin protiv čovječnosti, javio je BIRN. Optužnica tereti Ristanića da je kao nekadašnji predsjednik ratnog predsjedništva u Brčkom od aprila do decembra 1992. godine učestvovao u širokom i sistematičnom napadu u kojem je cilj bio progon Bošnjaka i Hrvata na području Brčkog.
Lider Srpske radikalne stranke i haški osuđenik Vojislav Šešelj odbio je saslušanje pred specijalnim tužilaštvom za ratne zločine. Rekao je da je saslušanje odbio jer tužilac nije dozvolio prisustvo njegove pravne savjetnice Vjerice Radete i advokata. Šešelj je u maju dobio poziv za saslušanje pred mehanizmom za međunarodne krivične sudove i trebao je biti saslušan u Beogradu. Poziv za saslušanje je stigao povodom navodnog kršenja pravilnika Haškog tribunala u pogledu zaštite identiteta zaštićenih svjedoka i povjerljive dokumentacije. Jača kiša i vjetrovi uragana Ian pogodili su zapadni vrh Kube, gdje su vlasti evakuisale 50.000 ljudi jer je jačina dosegla kategoriju 3. Do sada je evakuisano 38.000 ljudi. Ciklon će proći u narednih nekoliko sati i pogoditi teritorije Artemisa i Majabeke. Nakon što je prošao preko Kube, predviđa se da će Ian dodatno ojačati iznad toplih voda Meksičkog zaljeva prije nego što stigne na Floridu sa najvećom brzinom vjetra od 225 km na sat. Ni danas nije postignut dogovor između zdravstvenih radnika i vlade Tuzlanskog kantona. Pregovori traju drugi dan, a nastavit će se sutra. Ukoliko zahtjev da se satnica zdravstvenih radnika poveća sa 2,5 na 3 marke ne bude ispunjen, u četvrtak idu generalni štrajk. Iz vlade Tuzlanskog kantona nisu komentarisali ni jučerašnji ni današnji sastanak. U našem zahtjevu je navedeno da podizanje te satnice podrazumijeva podizanje plati za nekih 20% ako bi se došlo do podizanja satnice na 3 marke sa 2,51. Mi smo u tim zahtjevima korigirali svoj zahtjev u odnosu na to kako je propisano, odnosno kako je Zavod za statistiku donio kolika je inflacija u ovom trenutku u Federaciji Bosne i Hercegovine. Mi imamo oko 700 ljudi koji zarađuju manje od zagarantovane minimalne plaće u federaciji, to znači manje od 543 marke. Predstavnici tri sindikalne organizacije Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske i generalni direktor ove zdravstvene ustanove Vlado Đajić potpisali su danas novi pojedinačni kolektivni ugovor kojim su precizirana prava radnika. Sindikalci ističu da je iz danas potpisanog akta stajalo 12 godina mukotrpnih pregovora, a kao najvažnije su naveli da se njim prvi put za sve radnike uvodi pravo na uvećanje plate i da se ovim ugovorom definišu brojna druga prava koja do sada nisu bila definisana. Mnogima je taj pojedinačni kolektivni ugovor fama, a u stvari on je jedini pravi iskreni dokument koji daje za pravo radniku da ostvaruje svoja prava onako kako je rekao zakon o radu, zakon o platama i posebni kolektivni ugovor. Činjenica razrađen na specifičnosti kliničkog centra. Iako rigorozne epidemiološke mjere već duže nisu na snazi, ostale su posljedice, posebno na djecu i omladinu. Najvidljivije su u obrazovanju. Manjak znanja, anksioznost pred većom grupom samo su neki od problema. Za saniranje će biti potrebno i do 10 godina, procjenjuju stručnjaci. Strah, anksioznost, depresija. Simptomi su to koji su primjetni kod djece i adolescenata u proteklom periodu. Psiholozi primjećuju da je na djecu posebno uticala izolacija tokom pandemijskog vremena, koja je, kažu, za njih u potpunosti neprirodna. Uticala je na to da se djeca mnogo povuku u sebe, da izgube kontakte sa vršnjacima i generalno rekla bi da mladi danas imaju mnogo više problema u toj svakodnevnoj komunikaciji face to face za razliku evo od nas koji smo možda starija generacija. Moramo biti oprezni jer to može nekako upućivati evo da na neke dalje probleme u svakodnevnom funkcionisanju djeci, ali naravno što se sve odražava i na školu. A u školama nastavnici primjećuju upravo strah i anksioznost učenika pred većim kolektivom. Socijalizacija je, kažu, bila znatno ugrožena tokom pandemije, a posljedice će, predviđaju, još dugo sanirati. Djeca su bila slobodna u svom ambijentu, u svojoj kući, u svojim okolnostima, a sada su dovedena u situaciju da moraju uvijek biti uredno obučena, dovedena, da prezentuju, da pričaju, da komuniciraju oči u oči. Što je bilo onako
zanemaren u ovih prethodnih, ne kažem da se nije dešavalo, ali u većem dijelu mogli su se sakriti za ekrana ili bilo šta drugo. Pojedine procjene ukazuju na to da će za saniranje štete u obrazovanju trebati čak 10 godina. Nadležni u kantonu Sarajevo rješenje vide u projektima i boljoj edukaciji nastavnika. Paralelno sa ovim projektom započeli i istraživanje o mentalnom zdravlju koje radimo već drugu godinu zaredom i na bazi kojih smo izvukli sve preporuke i smjernice za stručnjake u obrazovanju. Osnaženi stručnjaci moći će prepoznati sve faktore rizika za djecu, moći će na vrijeme prevenirati i moći će dati naravno i odgovore roditeljima kroz osnaživanje porodica. Već su dovoljno zabrinjavajući dobro poznati podaci PISA istraživanja koji su pokazali da su 15-godišnji učenici na nivou 12-godišnjaka. Nova postpandemijska istraživanja, kažu upućeni, zasigurno neće biti ni bolja ni ohrabrujuća. Turizam kao privredna djelatnost prepoznat je i označen kao važna grana privrede u Bosni i Hercegovini koja se razvija, a samim tim doprinosi razvoju cijele zemlje. Međunarodni dan turizma obilježen je danas u cijeloj Bosni i Hercegovini. Paščaršija je staro jezgro Sarajeva, istorijsko i kulturno mjesto grada. Prema riječima turista, upravo je Paščaršija njihovo omljeno mjesto u Sarajevu koje rado posjećuju. Kako kažu, u ovom znamenitom dijelu grada mogu posjetiti različite kulturne i vjerske objekte te uživati u šarolikoj turističkoj ponudi. Ništa ljepši grad nego Sarajevo, uvijek bilo i ostaće. Paščaršija, naša lijepa, nema se šta drugo reći. Pa najomiljenije mjesto mi je baš Čaršija i ne posjećujem često, ovdje sam kao turisti. Yes, it's a beautiful city. Sarajevo je prelijep grad. Ranije sam bio u Sarajevu 2010. godine. Također bio sam u posjeti 96. od čega je prošlo mnogo vremena. Lijepo je se vratiti u ovaj prelijepi grad sa nevjerovatnom povješću, koji se mijenja na bolje i gdje se turizam razvija. Sa turistima smo danas razgovarali i o staroj jezgri Mostara, koji rado posjećuju Stari most. Kako vam se sviđa Mostar? Da, sviđa mi se. Da li biste voljeli opet doći? Da, apsolutno sa svojom porodicom. Da, mnogo je lijepo. Da li ćete ponovo posjetiti Mostar? I think it's not possible because voljela bih, ali s obzirom da dolazim iz Kanade, pomalo je daleko. Pa lijepi je. Lijepi je grad. Šta vam je najljepše u Mostaru? Ove starine, evo, tako. Zato što je orijentalan grad, tradicionalan grad, moderan. Svi koji posjećuju Bosnu i Hercegovinu su izuzetno zadovoljni sa lokacijama i sa onim što mi imamo u ponudi. Imamo jednu tu malu kritiku gdje u biti mi nemamo dovoljno dobar marketing naše zemlje, tako da inače ružno zvuči, ali očekivanja nisu uvijek na nivou. Tako da uvijek dobiju više nego ono što oni očekuju. Do 2019. godine turizam je imao najbržu ekspanziju što se tiče privrednih grana u Bosni i Hercegovini. S početkom pandemije upravo je turizam doživio najveće gubitke. Turistički radnici napominju da je potrebno ulagati u ovaj sektor. Ako napomenemo da samo u federaciji je bilo 2 miliona noćenja u 2018. U 2019. imali smo taj jedan rekord od 2 miliona i 350 hiljada noćenja. Planiramo kreirati i strategiju razvoja turizma u našem kantonu, oslonit ćemo se na federalnu strategiju i nadamo se uspjehu u godinama koje dolazi. Bosnu i Hercegovinu je od januara do jula 2022. godine posjetilo oko 800 hiljada turista, što je više za 64% u odnosu na isti period 2021. godine. U Mostaru je održan posljednji ispraćaj stradalih članova porodice Krstić koji su u subotu poginuli u stravičnoj saobraćajnoj nesreći. Trogodišnja djevojčica, čiji su roditelji i brat poginuli, nalazi se u bolnici u Mostaru i prema posljednjim informacijama je stabilno. U Mostaru je danas i dan žalosti, a zastave su na pola koplja na svim javnim ustanovama i preduzećima.
Pozorište Lutaka Pinokio iz Beograda predstavom Bajka o začaranoj lepotici otvorilo je 23. Međunarodni festival profesionalnih lutkarskih pozorišta za djecu Lutfest 2022. Istočno Sarajevo. Zatvaranje festivala i nagrade planirani su za petak 30. septembar. Bajka o začaranoj ljepotici je priča namijenjena djeci predškolskog i školskog uzrasta, a može da pomogne najmlađim gledaocima da se povežu s vrijednostima koje su skrivene duboko u toj priči i s problemima koji ih očekuju u budućnosti. Lutkarskom pozorištu Pinokio iz Srbije Lutfest uručio je plaketu Zlatna anima Radoslav Lazić za doprinos razvoju i afirmaciji lutkarske umjetnosti i tradiciju lutkarstva koja traje pola vijeka, a u povodu jubileja 50 godina na postojanje tog pozorišta. Povodom 50 godina pozorišta Lutaka Pinokio koje je zaista eto, svojom bogatom istorijom obeležilo lutkarstvo u regionu i nekako želili smo da se predstavimo velikom predstavom, zapravo da uradimo jednu veliku predstavu, ansambl gdje ćemo sve naše umjetničke kapacitete pokazati u jednoj predstavi. Moto festivala Dijete i scenska lutka predstavlja misiju koju Lutfest provodi 23 godine kroz edukaciju i socijalizaciju djece, kroz njima bliske tradicionalne i nove bajke, lutkarske predstave i sa lutkom sa kojom najlakše komuniciraju. Važan dio misije je i decentralizacija kulture, a ideja je da što više mališana bude dio programa. Učestvujem u ovom festivalu ove godine, bavim se izradom lutaka dvije godine i zovem se Jovan Đukanović, dolazim iz Banja Luke. Bavim se ovim radom dvije godine i lutke su namijenjene za dječja pozorišta. Upravo moto festivala Dijete i scenska lutka na neki način predstavlja tu simbiozu pozorišta lutaka i djece, njihovog odrastanja i djetinjstva i koliko je ono u stvari značajno za djece, evo pokazalo se svih ovih godina i zato je jedna od naših misija pored decentralizacije i edukacija najmlađih. U okviru takmičarskog i pratećeg sadržaja bit će realizovano ukupno 20 programa lutkarskih predstava, master klas, predavanja, kreativne lutkarske radionice i promocije knjiga. U nastavku programa slijedi sportski blok i kolega Velid Spaho. Ostanite s nama.